put oslobođenja, put povjerenja. Dobro večer, poštovani gledaoci. Trakavica oko učešća košarkaša Kosova na Evropskom prvenstvu za kadete koje se održava u Sarajevu konačno je okončana. Vize su odobrene i reprezentativci Kosova stigli su u našu zemlju. Glavni krivac, ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak, danima je nedostupan za razgovor. U svojim saopštenjima odgovornost je pokušao prebaciti na Borisa Spasojevića, člana Upravnog odbora Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine. Da su laži kratke noge, pokazuje razgovor koji smo vodili upravo sa gospodinom Spasojevićem. On tvrdi da nikako nije mogao sam utjecati na bilo šta, jer se odluke donose konsenzusom i za njih moraju glasati najmanje dva predstavnika svakog naroda. Košarkaški savez se, prema njegovim riječima, nije bavio vizama. Ja i da sam htio i da nisam htio, nisam mogao da omogućim ili onemogućim izdavanje viza za dolazak mladih igrača sa Kosova. Gospodin Crnatak je mogao to da izda i bez ili sa svojom saglasnošću, ne znam kakve su bile namjere, ali gledajući sve kako se to dešavalo u zadnja tri dana, mislim da mu namjere nisu bile dobro namjerne, ne samo prema Upravnom odboru BiH, a posebno prema nekim članovima među kojima sam ja. Kakve će štete i konsekvence nastati, ja stvarno ne mogu da kažem, ali mi je žao zbog svega toga što se desilo i siguran sam da tako ne treba, treba sigurno svak da radi svoj posao dobro namjerno, onoliko koliko može. Ako neko nije sposoban da obavlja svoju funkciju, treba časno da odstupi i da da ostavku. Mrlja na obrazu državnih institucija su i dešavanja oko lukavačkog gikila. Federalno ministarstvo okoliša i turizma odbacilo je zahtjev za izdavanje okolišne dozvole ovoj kompaniji. U obrazloženju između ostalog navode da građani Lukavca, ali i Bosne i Hercegovine, zaslužuju da u svojim sredinama žive i rade u ekološki zdravom okruženju. Naravno da su investicije i strana ulaganja potrebne i dobrodošle u našu zemlju, ali postojanje hemijske i koksne industrije poput gikila, kao i ostalih industrijskih djelatnosti koje negativno utiču na životnu sredinu, moraju poštovati zakonom propisane uslove. Federalno ministarstvo okoliša i turizma ne može i neće dozvoliti da Bosna i Hercegovina postane deponija za zastarjele tehnologije koje odbacuju razvijene zemlje svijeta. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik pozvao je lidere parlamentarnih stranaka na konsultacije u ponedjeljak, dan uoči posebne sjednice Narodne skupštine na kojoj bi trebala da bude razmatrana informacija o izvještaju iz 2004. godine Komisije za ispitivanje događaja u i oko Srebrenice od 10. do 19. jula 1995. godine. Predsjednik NDP-a Dragan Čavić rekao je da još nije odlučio da li će se odazvati pozivu, te da sa liderima SDS-a i PDP-a Vukotom Govedaricom i Branislavom Borenovićem treba da donese zajedničku odluku. Na konsultacije nisu pozvani predstavnici koalicije Domovina, što je potvrdio šef kluba Admir Čavka. Uprkos tome, najavljuju svoje prisustvo na posebnoj sjednici Narodne skupštine. Ono što želim da istaknem da ćemo na najvjerovatnije prisutiti na posebnoj sjednici, da ćemo iznijeti svoj stav, a naš stav, odnosno moj stav je takav da se u Srebrenici vrlo dobro znamo šta se desilo, tamo se desio genocid, znamo ko je počinio genocid, ali ja naglašavam da ne postoji kolektivna odgovornost ni jednog naroda, oni koji su počinili bilo kakav zločin treba da odgovaraju i to je početak i kraj priče, ovdje se radi o klasičnom jeftinom populizmu, oči izbora. Treći entitet tema je koju lider HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović godinama nameće. Podršku u realizaciji daje mu predsjednik Republike Srpske, za kojeg Bosna i Hercegovina nije država nego teritorija. Segregacija u državi kao investicija od onih koji bi da budu na čelu države. Jedan od onih koji se čvrsto odupire stvaranju trećeg entiteta je aktuelni član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić. Takva politika bila bi na štetu Republike Srpske. Uvijek je jače biti jedan od dva nego jedan od tri entiteta, poručuje Ivanić. Davno 2001. pošto ja dugo u policiji, tadašnji predsjednik HDZ-a Ante Jelević je rekao meni. Ja znam da ćemo mi dobiti treći entitet samo i ako načnemo Republiku Srpsku. I odmah da znaš, mi ćemo tražiti Šipovo, jer hoćemo da povežemo Kupres i Jajce, i tražit ćemo Brod, Derventu i Šamac, jer je to dio Hrvatske Posavine. Znajući to,
Ja nikad ne želim da se upućem u priču o trećem entitetu. I ne mislim da je to korisno. Dok se Dodik jasno zalaže za formiranje trećeg entiteta, čineći uslugu Draganu Čoviću, Srbi čak u tri kantona u federaciji nisu konstitutivni. To je samo jedna od presuda Ustavnog suda federacije koja se ne provodi. Isto je i sa presudama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, kao i sa presudama Evropskog suda za ljudska prava, što dovoljno govori o građanskim pravima u Bosni i Hercegovini. Imamo presudu Pilav koja se trebala da sprovede na teritoriju Republike Srpske, gdje bi bilo dozvoljeno Bošnjacima upravo da biraju člana bošnjačkog naroda iz reda jeli, svog člana. Nama to nije dopušteno, a evo Ljubiću je dopušteno. Tako da ovdje se jasno radi o nekim interesima na koje mi ne možemo da utječemo. O ravnopravnosti i konstitutivnosti najviše pričaju upravo oni koji bi Bosnu i Hercegovinu da dijele. Politički ciljevi uvijek ispred građanskih prava i državnog uređenja. Što se tiče trećeg entiteta, to je dejtonska kategorija, jer u aneksu 2 je izvršeno razgraničenje između dva entiteta, tako da bi svaka priča o trećem entitetu trebalo zapravo da uđe u prostor redefiniranja dejtonskog mirovnog sporazuma, u kojem bi trebalo učestvovati međunarodna zajednica koja je potpisnik toga, i ja sumnjam da do toga može doći, barem ne na ovaj način kako to vide pojedini politički djelatnici. Svima onima koji u ovoj zemlji sanjaju ovu zemlju iz više dijelova, iz više država, iz ne znam nija više čega, moraju shvatiti jednu stvar. Da entiteti i kantoni i distrikt postoje u ovoj zemlji na osnovu države Bosne i Hercegovine. Što znači, svi oni koji žele nešto da čeprkaju u vezi toga, moraju znati da bez države Bosne i Hercegovine ni ti njeni unutrašnji dijelovi ne postoje. Etničke politike su jedan od ključnih problema u Bosni i Hercegovini i nakon 25 godina kontinuirano se vodi takva politika koja jedino omogućava jednake podjele i rastuće tenzije. Građanska država sa jednakim pravima za sve državljane koja bi vodila ka Evropskoj uniji i dalje je nešto samo o čemu se priča, dok će primjena kao i članstvo u Evropskoj uniji još pričekati. Koliko smo i kako zloupotrijebili konstitutivnost naroda, najbolje znaju ljudi koji sjede u Evropskom sudu za ljudska prava u Strasburu. Među njima je i naš gorelist Faris Vehabović. Sa mnom u društvu je Faris Vehabović. Dobroveče, gospodine Vehabović. Dobroveče. Evo, izabrani ste za potpredsjednika Vijeća Evropskog suda za ljudska prava. To je prvi put da je čast ukazana nekome iz Bosne i Hercegovine. Kako se osjećate zbog toga? Naravno da osjećam zadovoljstvo zbog toga što je to funkcija na koju me biraju moje kolege, što znači da sam pokazao određene rezultate u toku svog dosadašnjeg mandata i to su kolege prepoznale i te zbog toga osjećam jednu veliku satisfakciju s obzirom da su kolege te koje su me izabrali. Kako je biti na toj poziciji, a dolazite iz zemlje koja već duže vrijeme vuče za nos čitavo Vijeće Evrope oko implementacija presuda suda u Strasburu? Pa naravno da Bosna i Hercegovina nije jedina zemlja koja ne izvršava presude Evropskog suda, kao ni presude domaćih sudova. I to je zaista zabrinjavajuća činjenica o kojoj Vijeće Evrope će se svakako u budućnosti postarati da one budu izvršene kako u Bosni i Hercegovini, tako i u drugim zemljama u kojima se te presude još uvijek nisu izvršile. Dakle, naivno je pomišljati da Bosna i Hercegovina može jednostavno preskočiti tu obavezu, dakle preskočiti obavezu izvršenja presuda Evropskog suda. Što prije shvatimo da je to u našem interesu, to će biti bolje i za Bosnu i Hercegovinu i za ljude koji u njoj žive, jer ne može se graditi nacionalna država bez izvršavanja presuda, bilo domaćih sudova, bilo Evropskog suda za ljudska prava. Svetozar Pudarić najavio je da će zbog diskriminacije u izbornom procesu ovaj put tražiti da Ustavni sud Bosne i Hercegovine briše diskriminirajuće odredbe koje sprječavaju kandidovanje Srba iz Federacije za predsjedništvo. Da li bi to nakon postojećih presuda Ustavni sud Bosne i Hercegovine treba uraditi, odnosno da li će Pudarić morati u Strasburu? Pa u svakom slučaju pravne procedure postoje da bi se koristile i u svakom slučaju pozdravljam bilo koji pokušaj da se putem bilo domaćih, bilo međunarodnih sudova ostvare određena prava ukoliko ljudi smatraju da su im ona povrijeđena. Tako da mislim da ono što nedostaje
sad govorim s aspekta svog rada, nedostaje u strukturi predmeta protiv Bosne i Hercegovine koji se vode pred Evropskim sudom je određena vrsta inovativnosti, dakle promišljanja ljudi da postoji Evropski sud i da se on na neki način može koristiti i treba koristiti za ostvarivanje prava za koje ljudi smatraju da su im povrijeđene. Tako isto u slučaju gospodina Pudarića, ali i bilo koga drugog iz Bosne i Hercegovine, odnosno nekoga nad kim Bosna i Hercegovina ima jurisdikciju. Koje su sankcije za Bosnu i Hercegovinu zbog neizvršavanja presude? Pa sankcije, što se tiče sankcija, one se kreću prije svega u jednom političkom, dakle, spektru. To je, i kreću se od toga da se našoj delegaciji koja učestvuje u radu Parlamentarne skupštine i Vijeća Evrope onemogući pravo glasa, dakle da se ukine mogućnost glasanja i odlučivanja u Parlamentarnoj skupštini Vijeća Evrope, ali isto tako kao krajnja sankcija postoji mogućnost isključenja Bosne i Hercegovine iz Vijeća Evrope, što bi svakako bilo jedno veliko poniženje za državu, jer treba podsjetiti da od svih evropskih država samo Bjelorusija još uvijek nije u članica Vijeća Evrope i znamo zašto. Evo, u Bosni i Hercegovini se ne poštuju ni presude domaćeg Ustavnog suda. Može li tužilaštvo u tim situacijama uraditi nešto i zašto to uopšte ne radi? Pa, ja razumijem da postoje dvije vrste presuda, odnosno odluka Ustavnog suda. Dakle, jedne koje se odnose na presude sudova, domaćih sudova, koje oni ne izvršavaju pravovremeno, i one druge koje se odnose na odluke koje donose zakonodavne izvršne vlasti, koje onda neizvršavanje tih presuda Ustavnog suda kriju iza imuniteta. Dakle, ali činjenica je da tužilaštvo do sada nije pokrenulo gotovo niti jedan postupak protiv onih protiv kojih je moglo da bi se na neki način sankcionisalo neizvršavanje presuda Ustavnog suda. To, moram priznati, to je žalosna činjenica i govori više o samom tužilaštvu nego o Ustavnom sudu ili o bilo kome drugom. Što se tiče ovih drugih presuda, dakle, oni koje donosi Ustavni sud, odnose se na određene propuste zakonodavne izvršne vlasti, postoji mogućnost da se i taj problem riješi, ali mislim da taj problem je mnogo kompleksniji i mnogo teže ga je riješiti, jer to opet zadire u određena prava koja uživaju poslanici, ne samo imunitet, dakle i pravo na izražavanje svog mišljenja i političkog djelovanja. Dakle, u tom smislu je taj problem mnogo teže riješiti, ali postoje mogućnosti da se barem svede u okvire koje bi bili prihvatljivi za demokratsko društvo. Evo sam još jednom za kraj. Bili ste sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Imali u našoj državi uticaja politike i kakve su evropske prakse? Samo da ispravim, sudija Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine, a na Ustavnom sudu sam bio registrar. Što se tiče prakse i mogućnosti da se ispravi, mislim da uglavnom ustavni sudovi, prije svega Ustavni sud Bosne i Hercegovine, vodi računa o praksi Evropskog suda za ljudska prava, kako u pogledu primjene određenih pravnih principa, tako i u određenim organizacionim stvarima. Zbog toga mislim da ne treba pokušavati izmišljati toplu vodu. Imamo stvari koje već funkcionišu i treba samo prepisati ona rješenja koja su za nas najbolja i koja se mogu primijeniti u našim uslovima. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme za našu televiziju. Hvala vam. Narodu nikako udovoljiti. Bratstvo i jedinstvo iz bivše države mnogi su željeli zamijeniti i ostvariti nacionalne slobode. Danas bi se opet mnogi vratili nazad. Veliko istraživanje u Srbiji pokazalo je da bi Josip Broz Tito danas pobijedio na izborima. To ne bi bilo mrsko ni jednom dijelu građana Bosne i Hercegovine. Bi. Zašto? Pa, meni je bilo fino dok je on bio na vlasti. Pa kako ovo sa stanje možda bi?
Pa ja sam odetimo dijete bila tada i za mene je bilo dobro. Bi. Zašto? Pa zato što je u to vrijeme mnogo bolje se živjeli nego danas. I Boga mi, pa ja sam rođen u Titi na vrijeme i proživio u Titu. Bi Boga mi, što ne bi. I nogama i rukama. Pa u današnjoj situaciji možda i bi. Dok je Tito bio živ, svi su se mogli podnositi, nije imalo ratova. Čim je Tito umro, ratovi, odvojili se su zemlje, nastala neka mržnja. Znači, to je već dovoljno dokaz da je bilo bolje dok je Tito bio živ. Dok građanima bacaju prašinu u oči sa entitetima i nacionalizmom, političari iza kulisa rade ono što najbolje znaju, mešetare. Milorad Dodik otvorio je Pandorinu kutiju obraćujući se članovima opštinskog odbora SNSD-a u Ugljeviku. Nezadovoljan je jer u rudniku i termoelektrani nema dovoljno zaposlenih članova njegove partije. Sve to pokvarilo je odnose sa koalicionim partnerom DNS-om, a sve je zabilježeno amaterskim snimkom. Ja čak i smatram da je direktor DNS-a javno što reći. Ako je pitanje radna mjesta da malo više zaposli DNS-a, nešto je to 20%. Ali izvira, ne možemo mi biti majorizirani. Ne može koliko 140, da sam bude 21 i 19. To se mora da popravi. Premijer Unsko-sanskog kantona Husein Rošić izjavio je da ga je ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić obavijestio da se radi na osposobljavanju agrokomercovih hala za smještaj migranata bez obzira na protivljenje lokalne zajednice. Rošić navodi da su problem u ovom trenutku opstrukcije vezane za priključivanje vode, te da je poslao urgenciju opštini Velika Kladuša. U Unsko-sanskom kantonu očekuju da država 100 migranata preseli u Salakovac i Delijaš. Sve dok najave koje smo dobili ne budu realizovane, vršit ćemo pritisak na nadležne. Nećemo sigurno izlaziti iz okvira zakona, niti od našeg kantona praviti autonomnu oblast. Ne treba nam senzacionalizam, ni sve prisutni pokušaj politizacije ovog problema. Pogotovo nam ne treba lažna briga iz Republike Srpske, poručio je Rošić. Samo u toku mjeseca jula u Bihać je pristiglo 1000 migranata, od kojih 460 nije posjedovalo nikakve vrste dokumenata. Situacija je alarmantna, pa iz MUP-a Unsko-sanskog kantona apeluju na nadležne institucije. S druge strane, opština Gradiška je zbog specifičnog geografskog položaja, granice sa Evropskom unijom, jedna od krajnjih destinacija migrantskih ruta u našoj zemlji. Od početka krize stanovnici Gradiške zajedno sa pripadnicima policijske uprave stalno su na oprezu. Prilikom dobijanja prijave da su negdje primijećena lica koja izgledom asociraju na ilegalne migrante, znači odlaze na lice mjesta, pronalaze ta lica, utvrđuju njihov identitet, ako je to u principu moguće, sa njima obavljaju razgovore, prikupljaju moguće informacije i onda ih predaju graničnoj policiji Bosne i Hercegovine i o tome obavještavaju službu za poslove sa strancima. Rijetki su oni građani u gradu na Savi koji su se susretali sa migrantima tokom dana, s obzirom da se, kako kažu, sve odvija noću. Vidio sam ih pojedinačno, ima ih i u grupi. U suštini, to su ljudi koji su izbjegli i mi znamo kako je bilo u ratnom stanju. Straha lično nemam od toga, ali mislim da državni organi na nivou Bosne i Hercegovine ne rade svoj posao. Nama uopšte u ovakvoj ekonomskoj situaciji migranti ne trebaju. Područje carinskog terminala i sportske dvorane Servicium, koja je trenutno u izgradnji, lokacije su gdje se migranti najčešće zadržavaju. Do sada nije bilo problema. U Bihaću je puno teža situacija. Tamo se šalju i migranti iz Republike Srpske. U toku mjeseca jula u Unsko-sanskom kantonu evidentirano je oko 1000 novopristalih migranata. 460 nije imalo nikakvih dokumenata, niti potvrdu o iskazanoj namjeri za dobijanje azila. MUP traži pomoć građana kroz operaciju Migrant. Na području Unsko-sanskog kantona, znači zaključno sa 6.8. nalazi se, registrirano je 5.502 migranta, od čega je na području grada Bihaća evidentirano 4.163 migranta, a na području općine Velika Kladuša evidentirano je 1.178 lica. U hotelu Sedra nalazi se oko 140 migranata. S druge strane, na području općina Gradiška i Srbac registrovana su 132 lica u neposrednoj blizini graničnog područja na rijeci Savi. Migranti su uglavnom iz Libije, Sirije i Afganistana.
Na Vilsonovom šetalištu u Sarajevu uskoro još jedna investicija Saudijske Arabije, ovaj put nešto veća i značajnija. U pitanju izgradnja ambasade ove zemlje, čija vrijednost je 20 miliona maraka. Projekat bi mogao biti od značaja i za BiH ekonomiju. Objekat koji će za nekoliko mjeseci biti vjerovatno pored turske ambasade na Vilsonovom šetalištu, pokazatelj je dobre saradnje dvaju zemalja. Rok za izvedbu radova je 20 mjeseci, a ulogu u gradnji ovog objekta imaće i domaće kompanije. Ekonomisti smatraju da investicija je jednako važna i za Bosnu i Hercegovinu. U interesu je nas da dobijemo ljude koji imaju kapital i eventualno know-how koje mi nemamo, tako da oplemenimo našu Bosnu, ekonomiju naše Bosne, kako kapitalom, tako i umijećem poslovanja. Na osnovu raspisanog međunarodnog tendera firma Shad Invest na 5000 kvadratnih metara gradit će po pretpostavkama najmoderniji objekat u Bosni i Hercegovini. Dimenzijama se apsolutno uklapa u svoju okolinu, to kao arhitekta smatram da imam pravo kazati, nije nametljiv, ali je impozantan, nešto što definitivno nije još viđeno u našem gradu, u našem regionu, u kvalitativnom i funkcionalnom smislu. Dakle, jedan objekat koji će sigurno od trenutka kad bude pušten u funkciju postati reper i jedno prepoznatljivo mjesto našeg grada. Radovi će početi čim se obnove sve dozvole koje su već bile izdate. Saglasnost za izgradnju objekta dala je i opština Novo Sarajevo. Kažu da je u skladu sa interesima opštine. Objekat zbog svog značaja za Bosnu i Hercegovinu ima poseban značaj i za općinu Novo Sarajevo, pogotovo jer imamo saznanje da će biti osigurano oko 300 radnih mjesta. Općinska služba za oblast prostornog uređenja i urbanizam je 9.4.2018. godine izdala urbanističku saglasnost Ministarstvu inostranih poslova Bosne i Hercegovine za radove na izgradnji ambasade Kraljevine Saudijske Arabije u ulici Vilsonovo šetalište. Možemo mi politizirati oko toga. Se tiče ekonomske beneficije, svejedno gdje je ona. Ja pretpostavljam da ljudi koji su dali dozvolu za gradnju ambasade znaju da su to napravili smisleno, da to znači ima smisla kako vizuelnog, tako i nekog indikativnog glede tih turista, investitora, da su odredili mjesto. Objekat će oslikati odnose Bosne i Hercegovine i Kraljevine Saudijske Arabije. Saudijski ambasador izrazio je nadu da će objekat biti gotov i prije zakazanog roka. Sama odluka da radna snaga bude iz Bosne i Hercegovine pokazatelj je zainteresovanosti u investiranje u našu zemlju. Vilsonovo je omiljeno šetalište brojnih Sarajlija, pa smo ih pitali šta misle o gradnji novih objekata u ovom dijelu grada. Nisam za to da na Vilsonovom šetalištu bude izgrađena ambasada Saudijske Arabije, jer ambasadi nije mjesto na Vilsonovom šetalištu. Prvo, ambasada Saudijske Arabije ima neki drugi interes, a smatram da zaista Vilsonovo šetalište treba da ima svoju simboliku bez ambasade, bilo koje, a pogotovo Saudijske Arabije. Što da ne? Što da ne, mislim. Ne vidim pojentu zašto ne bi bilo. Ako imaju drugi, ako je pravi, svejedno je gdje će biti. Nakon ratnog urbicida na snazi je urbicid građenja i zapuštanja grada. Nema parking mjesta, nema zelenih površina. Sve ih je manje, a pored novoizgrađenih objekata ne grade se ni škole, a ni vrtići. Arhitekte upozoravaju, uključite struku u proces građenja. Dok se u javnom prostoru vode političke bitke, tematizuju dnevno politička dešavanja, dižu međuetničke tenzije, neprimjećeno se vrši betonizacija grada. Je li na snazi novi urbicid? Urbicid, nažalost, jeste naša stvarnost. Gdje god pogledate, od stupa, od Tibre, od svih stihijski izgrađenih naselja, govori se o urbicidu. Ovo su lokacije koje arhitekte vide kao sporne. Ne bi smjele dobiti građevinske dozvole, a nemaju ni potrebne prateće sadržaje. Urbicid nije samo gradnja. Urbicid je ostaviti nedefinisano i neizgrađeno, poput parka arheološkog nalazišta iza nas ili prostora ispred pozorišta mladih koji je pretvoren u parking. Urbanisti i planeri, kaže struka, nemaju jasne planove, politike bez strategija, pa se sve prepušta investitorima, stoga se nametnuo i pojam investitorski urbanizam. Arhitektura je urbanizam koji su dizajnirani željama investitora, da se jednostavno izrazim. Tu nema nekog naročitog kvaliteta osim novčanog, naravno, i zato imamo prizore iz grada poput Al-Šidije i ostalih trgovinskih centara koji su veoma neskladni, koji ni proporcijom, ni mjerilom, ni materializacijom ničim ne odgovaraju svojoj okolini.
Urbanističko-plansku dokumentaciju pravi Zavod za planiranje kantona Sarajevo, ali ih usvajaju opštinska vijeća. Korekcija planske dokumentacije, a sada su to skraćeni postupci u kojima se javnost ne informiše ili isključivo samo informiše, a ne uključuje na način da mogu da daju primjedbe i sugestije. Gradnja višespratnica bez kvalitetnih studija neškodljivosti, bez konsultovanja sa strukom dovodi do mijenjanja ruža vjetrova, a često se tokom zime višespratnicama piraju kao jedan od krivaca za gustu maglu. Problem najbolje svi doživljavamo sa prvim kišama. Dakle, svaka malo jača kiša imamo poplave u gradu Sarajevu. Zašto? Zato što naš infrastrukturni sistem nije bio spreman da preuzme ovoliki broj prije svega stambeno-poslovnih objekata u dijelovima grada u kojima su izgrađeni. Nisu rijetke ni slike da se pored napuštenih objekata ili objekata iz doba Austro-Ugarske nalaze moderni stakleni objekti. Ovim se pitanjem skoro niko ne bavi. Mislim da se stvari mijenjaju i da su mlađe i nove generacije više zainteresovane za urbani prostor. Politike bez odgovornosti, nijeme arhitekte i nezainteresovani građani prijete da od Sarajeva, grada smještenog između olimpijskih planina, naprave nešto što ono nikada nije bilo, dolina betona. U samom centru bosansko-hercegovačke prijestolnice, u prisustvu brojnih zvanica, u ulici Branilaca Sarajeva 25, sinoć je svečano otvoren klub 1, višenamjenski prostor na dvije etaže. Smješten između tri pozorišta i opremljen po najvišim standardima, ovaj multimedijalni prostor ponudit će potpuno novi pristup u ugostiteljstvu. U prostorijama kluba održavat će se i dio programa TV1, muzički talent show, kao i nedjeljna emisija, ali i brojni teatarski, muzički i plesni događaj. Klub 1 od sada je mjesto okupljanja broj 1. U strogom centru bosansko-hercegovačke prijestolnice u prisustvu brojnih zvanica u ulici Branilaca Sarajeva 25, sinoć je svečano otvoren višenamjenski prostor na dvije etaže, klub 1. Smješten između tri pozorišta i opremljen po najvišim standardima, ovaj multimedijalni prostor ponudit će potpuno novi pristup u ugostiteljstvu i uslugama. Ovo je klub koji je pripremio jedan skroz novi pristup kako gostima približiti teatarske sadržaje, modne revije, snimanje nekih sadržaja koji se publika ima priliku da gleda, znači dok se snimaju, poput sitcom serija i slične stvari. Potrudit ćemo se jednostavno da koncentrujemo Anticipiramo čitav taj set sadržaja na način da ljudi mogu da gledaju stvari koje jednostavno su navikli, glavnom da gledaju na TV-u, ali da sada imaju priliku da to sve pogledaju ponovo i mislim da pogledaju uživo. U zgradi u kojoj se nalazi Klub 1 nalaze se i TV1 i Oslobođenje koje ove godine slavi 75 godina postojanja. U prostorijama kluba održavaće se i dio programa TV1, muzički talent show kao i nedjeljna emisija, ali i brojni teatarski, muzički i plesni događaj. Klub 1 od sada je mjesto okupljanja broj 1.